Što se tiče rada sanitarne inspekcije, za prva tri meseca, u januaru mesecu smo kontrolisali ugostiteljstvo, kafiće, apoteke sa kontrolom dečije hrane u apotekama, zdravstvo, opštu bolnicu i to odeljenja sa povećanim rizikom. U februaru mesecu kontrolisali smo kuhinje, sve kuhinje i vrtića i škola i kolektivne ishrane i bolnice i socijalne zaštite. Catering je takođe i zdravstvo, vanredne kontrole po nalogu ministarstva sa obraćanjem pažnje na higijenu u zdravstvu. U martu mesecu smo počeli da kontrolišemo predškolske ustanove i objekte za vodosnabdevanje i od 15. marta, kao što znate, uvedeno vanredno stanje, tako da je sanitarna inspekcija počela da, pored poslova koje obavlja na teritoriji, obavlja i poslove na granici, odnosno dežura na granici prilikom pregleda putnika. Redovne poslove na teritoriji okruga smo radili izdavanje rešenja licima iz kontakata po spiskovima koje nam je slao epidemiolog iz Zavoda za javno zdravlje, tako da je napisano 807 rešenja za lica iz kontakata sa obolelim. Urađen je 91 pregled po nalogu ministarstva ili vanredni pregledi i 23 savjetodavne posete. Poslovi koji su urađeni na granici, odnosno angažovanje inspektora za rad na graničnom prelazu Gradina, na pregledu putnika, radi se isključivo u noćnim smenama i do sada je napisano 650 rešenja i 160 zapisnika sa usmenim rešenjem za putnike na graničnom prelazu Gradina i nastavljamo sa dežurstvom do kraja meseca maja, a za dalje ćemo videti. Zabrali sam da kažem samo da smo u januaru, februaru i do polovine marta održali 7 grupa higijenskog minimuma, odnosno obučili smo 185 lica za rad sa životnim namirnicama iz oblasti higijene namirnica, lične higijene, higijene prostorija, zaraznih bolesti kao i pravnih propisa koji se koriste u radu sanitarnih inspektora.